Stigli smo i do sportskih tema, kako to inače bude svakog ponedjeljka. Iako je proteklog vikenda bila kiša, padavine, hladnije vrijeme, sve to nije spriječilo različite sportske događaje. Više o svemu tome razgovaram sa našim kolegom Zoranom Kalincem. Dobro jutro. Dobro jutro. Interesantan vikend i težak kada su u pitanju vremenski uslovi. Je li tako? I za praćenje sadržaja, a i za samu organizaciju. Pogotovo u subotu, ajmo reći. Ajde, juče je bilo i bez kiše, onako prohladno, ali u subotu je zaista bilo vrlo teško. Kiša je padala neprestano, evo, gotovo cijeli dan. Bilo je upitno da li će se ova utakmica na našem stadionu Velimir Somolac odigrati. Glavni sudija iz Bileće je dva puta izlazio na teren, spuštao loptu, onako, i oni su bili u dilemi. Međutim, negdje taman pred početak, oko pola četiri je malo, smanjio se taj intenzitet i igra odigrala je utakmica, vidjet će gledalci večeras. Ja sam to rekao i u radijskom javljanju, nije bilo zaista mogućnosti da malobrojni gledalci i vide neku zanimljivu akciju, neki zanimljiv potez, jer jednostavno dva dodavanja su bila maksimalna, onda lopta jednostavno se zaustavi u toj vodi. Na kraju, eto, opet vidjeli smo tri pogotka i pobjeda Kozare u tako teškim uslovima. Negdje i u samoj najavi utakmice mogli smo pretpostaviti da će eventualni prekidi i eventualne greške odlučiti. Tako je i bilo. Na kraju, eto, da podvučemo što se tiče te utakmice, vrlo važna je pobjeda Kozare da nakon dva remija i poraza vrati se na taj pobjednički kolosijek. Važan rezultat za dalje. Da. Da, ali evo, činjenica je da i sportisti u različitim prilikama treba da igraju, da nastupaju, nije ni to jednostavno. Da, nije, mislim da su to idealni uslovi, ali ne moraju biti. Da, tako da, nije, ali oni trebaju ipak pripremiti se i za takve uslove. Evo, imamo još do kraja ovog prvog dijela sezone gotovo dobrih dva mjeseca, tako da što se tiče vremena možemo očekivati vjerovatno još i teže uslove. Znamo da tamo u novembru, kada već završava sezona, zna pasti i snijeg, tako da imamo i tih uslova. Tako da bit će spremni. Da. Šta bi posebno još izdvojili od dešavanja proteklog vikenda? Bilo je različitih sadržaja, osim futbola. Bilo je raznih događaja, manifestacija, onako sve su, da kažem, sportski ti dijelo. Ajde da krenemo od ovog memorialnog košarkaškog turnira Davor Mijatović, koji je održan i u subotu i u nedjelju u Gradiškoj areni. Četiri ekipe, Starc Basket je bio domaćin, organizator. Evo, na kraju se ispostavilo i pobjednik turnira. Student Igokea iz Laktaša je završila druga, Sloboda iz Novog Grada treća i košarkaški klub Hunters iz Prijedora, oni su bili četvrti. Zanimljiv turnir u okviru priprema, evo, za novu sezonu u prvoj i drugoj Ligi Republike Srpske za ova četiri tima. Onako, da kažem, bilo je vrlo emotivno, tu su bili i roditelji, bilo je i gledalaca, pogotovo drugi dan turnira. Bilo je mnogo tih popratnih, da kažem, događaja što se tiče samog, ne samo košarke. Evo, recimo, u subotu, to će gledalci moći vidjeti večeras, Vuk Radivojević je bio tu, on je, ko prati košarku, naravno znaju, bivši igrač Crvene zvezde i mnogih drugih klubova i u Evropi. Imao je 300 i više nastupa među onih je igračima koji imaju veliki broj nastupa za možda najbolji klub na Balkanu kada je košarka u pitanju. Tu je i Partizan, naravno, i ostali. On je sada sportski direktor košarkaškog kluba Igokea. Tu je već u Laktašima, tu je završio i karijeru, nastavio je samo dalje. Mi smo iskoristili tu priliku, njegovo vrijeme, da malo porazgovaramo i o košarci generalno, o uslovima u Gradišci, o ambicijama Igokea. Znamo da su oni odlično krenuli u novoj sezoni. I malo smo se dotakli i reprezentacije Srbije. On igrao i za Srbiju 2007. na Eurobasketu. I malo smo se, naravno, dotakli i Crvene zvezde. Pored toga, juče je između utakmice za treće mjesto i velikog finala u konferencijskoj sali došlo do potpisa o tehničkoj saradnji između košarkaškog kluba Stars Basket i košarkaškog kluba Igokea. Predsjednici dva kluba, Zoran Lukić i Boris Spasojević,
dakle, predsjednik najuspješnijeg, ajmo reći, u posljednjih nekoliko godina kluba u BiH, ubjedljivo, jer znamo da i Gokea igra i evropska takmičenja, višestruki je osvajač prvenstva Bosne i Hercegovine i Kupa. I taj potpis, taj ugovor, dakle, imaće za cilj afirmaciju mladih košarkaša. Znamo da je vrlo teško pronaći talentovane mlade košarkaše. Oni su se udružili tako da će najvjerovatnije od naredne sezone drugi tim Igokeja, odnosno drugi tim Student Igokeja, igrati u drugoj ligi Republike Srpske. To je jedan razvojni rang takmičenja u kojem će zajedno igrati, dakle, dječaci iz Laktaša, dječaci iz Gradiške, to je kadetska selekcija, a svoje domaće utakmice bi trebali igrati ovdje kod nas u areni Gradiška. Ono što još treba reći jeste da je tom potpisivanju i jučerašnjem finalnom danu prisustvovao ponovo i legendarni kapiten reprezentacije Srbije Nenad Krstić, koji se pominje već, još to nije zvanično, kao mogući potpredsjednik Košarkaškog saveza Srbije. I to smo iskoristili, malo i sa njim popričali, mada smo mi ranije napravili jedan intervju, čini mi se prošle godine, baš je bio u našoj sportskoj emisiji Tempo. Tako da, zaista, evo, bilo je na memorijalu Davor Mijatović mnogo zanimljivo ispratiti sve te aktivnosti. Bilo je interesantno što će i naši gledalci svakako imati priliku detaljnije da pogledaju. Jeste. U novom izdanju emisije Tempo. Naša sportska ekipa tokom vikenda zabilježila i druge interesantne sadržaje. Da, pa išli smo sa jednog terena na drugi. Rekoh, u subotu ta kiša nas nije omela. Prije memorijala bili smo u osnovnoj školi Vasa Čubrilović. Možemo reći sada već to ima i neku tradiciju. Taj turnir u govornom pikadu, šesti po redu. Zaista za ljude iz ove populacije, to sam vidio, mnogo znači. Mi smo razgovarali, čini mi se, imamo 5-6 izjava aktera. Bili su takmičari iz Slovenije, Novi Sad, Beograd. Čini mi se da je trebala biti iz Hrvatske. Međutim, na kraju, vjerujem da su itekako zadovoljni kako je to udruženje Svjetlost iz Gradiške napravilo i ove godine. Naravno, kod njih je rezultat u drugom planu, međutim, ima i tu tog takmičarskog duha. Čestitke svakako na organizaciji. Nije to lako, naravno, napraviti. Oni su na kraju podijelili diplome i pehare. Vidjet će gledalci i taj plasman, vidjet će izjave svih takmičara, gotovo i svih ekipa. I mogu reći da su onako zajedno na kraju poslije dodjele nagrada otišli na svečani ručak. Rekli su da će se rado odazvati ponovo. A tu čini mi se da, naravno, iz Novog Sada, čini mi se da su svih 6 godina tu, iz Beograda po prvi put. I naravno, evo, pomenuli su ono što je vrlo bitno, da u Srbiji i u Sloveniji imaju i ligu govornog pikada, što ovdje kod nas još nije. Tako da možda i to bude dodatni stimulans da se i ovdje napravi neko takmičenje za ljude iz te populacije. U nekom narednom periodu. Ali moram primijetiti, pardon, sve jedan sportski događaj okuplja učesnike iz različitih gradova pa i zemalja, da. Okruženje. Pa, upravo to, da. To dobije jedan međunarodni karakter. Jer, evo, samim tim što smo vidjeli jučer, dakle, da su ljudi iz Kopra, iz Novog Sada, Beograda, imali smo kup u ribolovu kojem su trebali također biti gosti iz Hrvatske. Međutim, znamo da je taj kup trebao još biti prije 7 dana. On je odgođen zbog loših vremenskih prilika i onda samim tim neki su gosti otkazali učešće. Bilo je ukupno, evo, kada već govorimo o ribolovu, 11 ekipa i ove godine dvije kategorije sportskog ribolova. Kategorija seniora i kategorija ratni vojni invalidi. U obje su domaći takmičari bili najbolji, a ono što posebno moram istaći, i tu je bilo, ajde da tako kažem, vrlo emotivno, jer je i ovo po prvi put turnira memorijalnog karaktera za jednog od najuspješnijih članova Amura u tom sportskom ribolovu, neko koji je imao uspjeha i na domaćim i na međunarodnim takmičenjima, Miroslav Mačkić. Onako, vidjet će gledaoci i čuće večeras u izjavama, tu je bio i njegov brat. Teško je bilo
i njima tu da govore o Miroslavu. Međutim, eto, i oni su čuvaju sjećanje na svog druga, da tako kažem, člana Amura. Na kraju i vrijeme ih je u nedjelju poslužilo, iako je ipak bilo vjetra. Da. Uspjeli su da takmičenje završe onako kako treba, bez problema. I ono što smo mogli čuti i od predsjednika udruženja jeste da će, s radom je počela nova sekcija, dakle, u okviru društva Eko Grad. Oni će organizovati takmičenja, organizovat će čišćenje obale rijeke Save, i ono najvažnije, mi smo i sa jednim dječakom porazgovarali, napravit će sekciju, dakle, škola sportskog ribolova koja bi uskoro trebala početi sa radom. I onako, to mi je vrlo interesantno. I od tog dječaka koji ima, čini mi se, 8 godina ili 9, rekao je da je došao 6 sa ocem, da on jedva čeka da dođe na ribolov, tako da pretpostavljam da će biti zainteresovanih mališana i za taj vid sportske aktivnosti. Ima interesovanja za sve oblasti sporta. Naravno, naši gledalci moći će i večeras da pogledaju izabrane poteze, da to tako kažemo, u redovnoj rubrici koju pripremate. Da, pripremit ćemo novu rubriku Prvi tempo. Još samo da kažem, juče smo također pratili i, ajde da tako kažem, lokalni gradiški derbi kada je fudbal u pitanju u Gornjim Podgradcima, Sloga Dipo i Lijevče iz Nove Topole. I to će gledalci moći vidjeti i golove i najbolje prilike sa tog susreta. Naravno, bit će govora i o odbojci. Nova sezona za odbojkašice je počela proteklog vikenda. Odbojkašice Gradiške su u prvom kolu poražene na Palama, ali evo, već predstojećeg vikenda imaće domaću utakmicu. Bit će prilika i za nas i za sve ljubitelje odbojke da vide kako će to izgledati. Ženski odbojkaški klub Gradiška u novoj sezoni Prve lige Republike Srpske. Oni imaju nešto više ambicije, to smo čuli i u prethodnim emisijama. Tempo, nešto više ambicije u odnosu na prethodnu sezonu. Sve u svemu, mnogo je bilo tih sportskih tema za protekli vikend. Naravno da smo već pripremili za večeras rubriku Prvi tempo. Čini mi se da smo do sad jednu rubriku imali ovog karaktera. Bit će u fokusu golmani, da tako kažem. Imali smo prije par vikenda rukometnog golmana Luku Andžića, a sada smo izdvojili po dvije odbrane, dakle, golmana sa fudbalskih terena, tako da ne zapostavimo ni taj dio kada je fudbal u pitanju. I naravno, evo, još jednom preporučujem gledaocima da budu uz nas večeras od 20 časova. Evo, sve ovo što smo mi sada ispričali ćemo pripremiti i nadam se da će uživati. Biće tu još mnoštvo detalja. Da. Hvala na ovom kratkom uvodu. Nema na čemu. Poštovani gledalci, kao što ste čuli, večeras od 20 časova, 63. izdanje sportske emisije Tempo.